Prijem zahtjeva se vrši preko e-portala, e-uprave, u stvari u delu e-usluge i e-vrtić. I roditelji prijavom, takvom vrstom prijave neće morati da pribavljaju izvod iz matične knjige rođenih za decu i neće morati da donose potvrdu o zaposlenju. Znači, to će se automatski pribavljati. Ono što će roditelji i dalje morati da dostavljaju, u stvari određene kategorije roditelja, to je važi za one roditelje koji su korisnici Centra za socijalni rad, korisnici su nekih drugih socijalnih kategorija, dečijeg dodatka, na primjer, ili za decu koja imaju mišljenje interesorne, oni će morati da pribave fizički takvu vrstu potvrde od nadležnog organa koji je zadužen za tu vrstu izdavanja potvrde ili dokaza ili uverenja i da skenirano pošalju na mail vrtića, mail naše ustanove, a za sve dodatne informacije također mogu se informisati i dobiti potrebne podatke i ono šta im je neophodno da dostave preko naših brojeva telefona ili naše zvanične stranice ili preko brojeva telefona koji se također nalaze na sajtu naše ustanove. Na sajtu naše ustanove također će biti objavljivani svi ti podaci koji su potrebni. Od 1. do 15. juna bit će izvršen prijem dece i posle tog roka bit će objavljeni spiskovi primljene dece na svim objektima, u stvari pojedinačno za svaki objekat, a ovdje u centralnom objektu naše ustanove bit će spiskovi sve primljene dece.